Srdačni vam pozdravi, cijenjene gledateljke i gledatelji. Pred vama je novo izdanje Putokaza u emisiji Danas gledajte. Studijski odsjek Hemija Prirodno-matematičkog fakulteta u Tuzli na zanimljiv način prezentirao budućim studentima ovu važnu nauku. Iskreno govoreći, hemija je jedna od mojih najdražih nauka i svakako da svoj put želim zapravo da izaberem na temelju hemije i drugih fundamentalnih prirodnih nauka. I svakako ova prezentacija je bila od velike koristi, pogotovo za buduće studente univerziteta. Učenici osnovne škole Tojšići istraživali šta su uzroci stresa kod djece i kako ga smanjivati. Pitali smo majku jednog djeteta što ona misli o stresu. Ona nam je odgovorila kao da mi nemamo apsolutno nikakvog stresa, da su nama u glavi samo igrice, zabava, ono, i da to treba nasilno rješavati. Mi smo se tu jako iznenadili. Tuzlanski kanton je ove godine bogatim programom obilježio Međunarodni dan spomenika i spomeničkih cjelina. Tuzlanski kanton ima 55 nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. Osim toga, 800 dobara kulturnog i prirodnog nasljeđa je evidentirano od strane našeg kantonalnog zavoda za zaštitu kulturnog, historijskog i prirodnog nasljeđa. Skoro će kraj školske godine. Pred maturantima srednjih škola važan je izbor u kojoj oblasti će se nastaviti obrazovati. S druge strane, univerziteti i fakulteti bore se da ponude što više informacija kako bi privukli što veći broj dobrih, vrijednih učenika. Jedan od odsjeka koji je organizovao zanimljivu prezentaciju za maturante bio je studijski odsjek Hemija sa Tuzlanskog prirodno-matematičkog fakulteta. Inovativni pristup studiju hemije u Bosni i Hercegovini bila je tema manifestacije koju je organizirao Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Tuzli. Hemija je prije svega jedna jako zanimljiva nauka, puna eksperimenata i svakodnevnog života što mi inače ne primjećujemo. U stvari, hemija je svuda oko nas neizbježna je, jer se svi proces kako u prirodi, tako i organizmu dešavaju na tom nekom atomskom i molekularnom nivou. Gosti manifestacije bili su srednjoškolci iz Tuzlanskog i Zeničko-Dobojskog kantona te distrikta Brčko, koji su u diskusiji sa profesorima PMF-ovog studijskog odsjeka hemija i sa studentima imali priliku više doznati kako izgleda studij hemije na fakultetu u Tuzli, te o prilikama za zapošljavanje kadrova koji se ovdje obrazuju. Znači, imamo studente koji radi u laboratorijama farmaceutske industrije, imamo studente koji radi u laboratorijama proizvodnje baterija, imamo studente koji radi u edukaciji, koji su uspješno nostrificirali diplomu edukacije u hemiji i radi kao profesori. Znači, govorimo o zemljama Evropske unije. Što se tiče Bosne i Hercegovine, znači sve laboratorije, medicinske, farmaceutske, laboratorije naše industrije, znači sve prepoznaju diplomu diplomiranog hemičara, odnosno naše škole, profesora hemije, tako da ima zaista široka paleta zaposlenja nakon završenog studija hemije. Na PMF-u su tri usmjerenja za koje potencijalni studenti mogu da se opredijele pri studiju hemije, da budu nastavnici ili da nađu zaposlenje u industriji. Mi se trudimo da i naše planove i programe, samim time i naše praktičnu nastavu, prilagodimo trendovima Evropske unije i pratimo jednostavno kako se razvija hemija kao nauka u zemljama Evropske unije i Evrope i na taj način u stvari vršimo inoviranje naših studijskih programa, što je i dokaz znači, iskustva naših studenata koji su se danas, zahvaljujući ovim savremenim tehnologijama, i aktivno pridružili manifestaciji gdje su podijelili svoja iskustva u procesu nostrifikacije diplome i apliciranja za radna mjesta, da li na visokoškolskim ustanovama ili u različitim, znači farmaceutskim, prehrambenim i hemijskim industrijskim sektorima i koji su u stvari pravi dokaz da u realnom sektoru širom Evropske unije diploma bachelora hemije koji izlazi nakon četvrogodišnjeg studija na odsjeku za hemiju ili magistra hemije, znači nakon pete godine postdiplomskog studija je priznat i prepoznata. A vrijednost studija između ostalog mjeri se i prema prilici za razmjenu iskustava, kažu profesori.
A ja ću reći iz svog iskustva da Univerzitet u Tuzli i OCI Hemije mi je sigurno doprinio mnoga iskustva u mnogim razmjenama studenata gdje sam uspio da boravim na raznim univerzitetima u okruženju kao i inostranstvu. I danas evo kao profesor također predajem na mnogim tim univerzitetima kao pozvani predavač u okviru Erasmusa ili CEPUS projekta. Mogu reći da mi je hemija promijenila život, tako da se nadam da će potencijalni budući studentima na isti taj način kao evo što to ja imam priliku da će ući u svijet hemije, da će im ona otvoriti neka buduća zanimanja. Danas na Univerzitetu u Tuzli bitno istaknuti da mi imamo mnoge sporazume kada govorimo samo o hemiji. Imamo sporazum u sklopu Erasmus programa, u sklopu CEPUS programa i tako dalje. Evo trenutno kada govorimo o samoj hemiji, profesor prodekan za financije sa Tehnološkog fakulteta u Novom Sadu boravi u ovoj sedmici na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Također on je profesor koloidne hemije gdje studentima i prirodno-matematičkog i Tehnološkog fakulteta omogućava nova saznanja. Također evo danas je stigla i studentica sa Tehnološkog fakulteta u Boru, koja će 3 mjeseca boraviti u grupi za organsku hemiju gdje će upravo raditi svoje eksperimente. Tako da potencijalnim studentima stvarno pružamo veliku mogućnost razmjene studenata. Sve ono što mi možda ovdje nemamo neke moderne tehnologije, studenti u toku školovanja sigurno mogu to dostići u okruženju kao i u posjetima mnogim državama. Studenti hemije namjenski su iznijeli dio laboratorije u prezentacijsku salu da bi pokazali maturantima kako to izgleda studij. Danas pokazujemo neke od eksperimenata kao što su na primjer slonova pasta što radi moja kolegica ili moj eksperiment jodidni sat. Dakle, tu možemo vidjeti te efekte raznih tih hemijskih reakcija. To su u principu pokazne vježbe koje su lako za izvesti. Dakle, na fakultetu radimo, kako kažem, dosta vježbi, jako zanimljivih vježbi iz raznih predmeta. Dakle, studenti će imati, ajmo reći, mogućnost da radi razne analize, da vizualno, ajmo reći, uoče, ajmo reći, neke hemijske reakcije, dakle, da rade sa nekim raznim, kako da kažem, instrumentima koje inače naši učenici nemaju, ajmo reći, neku priliku da vidi. Na mjestu onih koji ove godine prezentiraju fakultet prije samo 3 godine bio je Mirza Muratović, koji danas radi na mjestu profesora hemije u jednoj tuzlanskoj srednjoj školi. Ja sam primijetio da dosta učenika jednostavno hemiju nekako doživljavaju kao predmet koji je težak, koji treba nekako izbjegavati u širem luku. Međutim, mislim da je potrebno da se radi na tom polju, da se ne samo hemija, nego i ostale prirodne nauke, jer je to pogotovo danas u ovom svijetu ovakvom kakvom živimo, te prirodne nauke predstavljaju neki fundament, predstavljaju taj temelj na kojem treba graditi svo ostalo društvo, svo ostalu i tehnologiju i industriju i sve te stvari koje se zasnivaju na prirodnim naukama. Znači, ako mi nemamo dobro razvijene te fundamentalne prirodne nauke, naravno da ćemo imati i nedostataka u drugim segmentima društva, i u industriji, i u tehnologiju, i u svim ostalim segmentima, sad da ne nabrajam. Na PMF-u su svjesni da državne granice više ne predstavljaju prepreku mladim ljudima i da će oni nakon obrazovanja uporedo tražiti posao u Bosni i Hercegovini, ali i izvan nje. Mi zaista želimo upoznati i čuti naše maturante, da čujemo koje su njihove želje, da na način, u skladu sa svojim mogućnostima, naravno, pokušamo unaprijediti naš studij. Inoviranje studijskog programa, studijski program Odsjeka hemija vrši se kontinuirano. Znači, u skladu sa zahtjevima tržišta, pratimo naravno sve promjene i u našem okruženju, ali i u zemljama Evropske unije, kako bi naši svršeni studenti mogli nostrificirati svoje diplome, ukoliko to žele, naravno, u nekim drugim zemljama i sva naša dosadašnja iskustva govore upravo o tome da studenti vrlo lako nostrificiraju diplome, čak bez jednog predmeta koji se naknadno priznaje. Veliko interesovanje maturanata za prezentaciju studijskog odsjeka hemije ove godine veliki je izazov i za profesore. Među maturantima ima budućih studenata koji razumiju hemiju i čija su očekivanja velika.
hemija kao prirodna i eksperimentalna nauka svakako da nam daje do znanja na koji način zapravo možemo saznati o prirodi, o samim tvarima, o njihovoj građi i o općenitom prometu materije u prirodi. Svakako, na današnjoj prezentaciji smo se pobliže upoznali sa hemijom. Studenti i njihovi profesori su nam približili ovu nauku, ali i predstavili studijske programe koje imamo na našem univerzitetu u Tuzli. Iskreno govoreći, hemija je jedna od mojih najdražih nauka i svakako da svoj put želim zapravo da izaberem na temelju hemije i drugih fundamentalnih prirodnih nauka. I svakako ova prezentacija je bila od velike koristi, pogotovo za buduće studente univerziteta. Ja sam iz Sarajeva, međutim odlučila sam se da studiram hemiju u Tuzli prvenstveno zbog jako dobrih iskustava prethodnih generacija koje, kako sam pročitala na internetu, tako iz nekih ličnih poznanstava. Tako da stvarno ako se odlučite za hemiju, da studirate, da vas interesuje i da volite, ja vam od srca preporučujem da to studirate u Tuzli. Bosna i Hercegovina, nažalost, već godinama se suočava sa odlaskom kvalifikovane radne snage. Grad Tuzla uz pomoć privrednika i škola počinje sa projektom Partnerski pristup lokalnom razvoju, a koji ima za cilj ublažavanje tog problema i smanjenje nezaposlenosti. Projekat je vrijedan 200.000 eura. Grad Tuzla uz podršku Evropske unije, privrednika i ustanova obrazovanja počinje realizirati projekat koji će doprinijeti smanjenju nezaposlenosti na ovom području, ali i ojačati kapacitete za pokretanje vlastitih biznisa. Biće to veliki korak i ka transformaciji ponude i potražnje radne snage u Tuzli, provođenjem programa stručnog usavršavanja za deficitarna zanimanja. Vlasnik pekare Emir Tanović jedan je od obrtnika koji učestvuje u projektu stručnog usavršavanja za deficitarna zanimanja. Kaže da je danas zanimanje pekar izuzetno rijetko, a kada je u pitanju Tuzlanski kanton, taj se kadar školuje jedino u Gradačcu. Imamo manjka pekara, jel, svi odlaze u inostranstvo na rad, a škole ne školuju, jel, novi kadrove. Tako da imamo priliku da obučimo nove kadrove, da im obezbijedimo budućnost u ovom sektoru. Kantonalna privredna komora Tuzla biće zadužena za obuku za pekara i konobara cateringa. Izuzetna mi je čast da smo sudionici ovog projekta iz više razloga. Prvo što radimo na zapošljavanju zaposlenih lica u gradu Tuzla i da je grad Tuzla prepoznala značaj ovog lokalnog projekta zapošljavanja i da je ona kao nosioc ovog projekta nas uzela za partnere, gdje ćemo mi raditi na osposobljavanju ljudi u dva zanimanja, to je za pekara i za konobara cateringa. I to su dva zanimanja koja ćemo raditi i to će biti ono što je komora spremna da ona uradi i zajedno sa partnerima u ovom projektu da donesemo nova zapošljavanja u ta dva zanimanja. Osim pekara i konobara cateringa, priliku će dobiti oni koji žele da se prekvalifikuju u zanimanje zidara, inženjera elektrotehnike, zavarivača. Za zanimanje asfalter zadužena je mešovita srednja građevinsko-geodetska škola Tuzla, koja već godinama nastoji školovati deficitarne kadrove. Svi kadri koji se školuju, obrazuju u našoj školi su deficitarni i već je ministarstvo to prepoznalo i na prethodnih godina je obezbijedilo stipendije, međutim za stručna zanimanja nemamo veliki odziv. Mi smo iskazali spremnost da učestvujemo u svim projektima koji su interes lokalne zajednice pa u samom ovom projektu. Nažalost, osobe koje na vrijeme nisu prepoznale, nisu odlučile gdje da krenu u pravom smjeru prilikom odabira srednje škole za svoje stručno zanimanje, evo moraju kroz ovaj projekat da steknu da budu konkurentni na tržištu rada. Kako sve sredine i gradovi u Bosni i Hercegovini, tako se i Tuzla suočava sa nedostatkom kvalifikovane radne snage, ističu u gradskoj upravi. Uzroci su mnogobrojni, a projekat koji će biti proveden u narednom periodu direktno će doprinijeti smanjenju nezaposlenosti. Priliku za stručno osposobljavanje dobit će 60 polaznika, od kojih bi polovina trebala dobiti posao kod privrednika koji su iskazali potrebu za takvim kadrovima. Ciljna skupina su mladi do 35 godina.
U realizaciji ovog projekta ići ćemo kroz dvije linije. Prva linija će biti prekvalifikacija kadrova i stručno osposobljavanje, gdje smo se opredijelili da radimo dva nova stručna programa i četiri postojeća stručna programa, a opet sve naspram potreba tržišta i izjava privrednih subjekata koji su rekli koji su to, kao što sam već na početku rekao, deficitarna zanimanja koja im trebaju. Dva nova stručna profila koja ćemo raditi kroz procese osposobljavanja jesu pekar i jeste konobar cateringa, obzirom da imamo veliku potrebu za ova dva zanimanja. Ostala četiri zanimanja su zanimanja koja će raditi prekvalifikaciju i koja se već nalaze u školama. I ovdje moram također istaći još jedno novo zanimanje, to je asfalter u građevinskoj školi koje ćemo imati, a tri su stara zanimanja koja već imamo i tu ćemo po postojećem planu i programu raditi. Druga linija podrške, naglašava Lugavić, je razvoj ženskog poduzetništva. Tu smo se opredijelili također da kroz linije edukacija koje će biti realizovane kroz certificirane programe razvoja od ideje do biznis plana, odnosno od ideje do registracije obrta, obuhvatit ćemo također 60 nezaposlenih žena, dakle, koje imaju ideju, koje će tu ideju pretočiti u biznis plan i koje će registrovati djelatnost. Putem ove linije je planirano da se podrži 15 novih obrta koji se budu registrovali, ali i pored toga grad Tuzla ima opredjeljenje da kroz svoj budžet također raspiše javni poziv i podrži start-upe, dakle sve one koji su registrovani u ovoj godini i iduće godine u drugoj godini poslovanja. Lokalno partnerstvo za zapošljavanje u Tuzli je jedno od 20 uspostavljenih u Bosni i Hercegovini u okviru projekta Podrška Evropske unije lokalnim partnerstvima za zapošljavanje. Stres je okidač mnogih bolesti i uzrok poremećaja u ponašanju, ali ne samo kod odraslih. Djeca itekako trpe posljedice stresa. Pokazalo je to malo istraživanje koje su proveli učenici osnovne škole u Tojšićima. No nisu ostali samo na tome, smislili su i način kako reducirati stres među školskim kolegama. Stres su učenici iz Tojšića označili kao uzrok različitih problema koje djeca imaju u školi, ali i izvan nje, pa su se dogovorili poduzeti nešto kako bi na temelju promocije prava djece usmjerili njihova interesovanja na radionice koje oslobađaju od stresa, no prvo su morali uraditi istraživanje. Već oko godinu danas provodimo ovaj projekat i imali smo mnoge sastanke, mnoga druženja. Pitali smo oko 100 djece šta oni misle o ovome. Pitali smo i ljude na ulici kako je njihovo mišljenje o stresu. Dobili smo i pozitivne i negativne komentare, neočekivane vrlo. Među neočekivanim komentarima, kaže Amna, bilo je apsolutno nerazumijevanje. Pitali smo majku jednog djeteta što ona misli o stresu. Ona nam je odgovorila kao da mi nemamo apsolutno nikakvog stresa, da su nama u glavi samo igrice, zabava, ovo, ono, i da to treba nasilno rješavati. Mi smo se tu jako iznenadili. Kao, žao mi je što se moramo ovako izraziti, ali ona je rekla da motkom trebamo to da riješimo. To je mene jako iznenadilo i potreslo. Nasilje nije vid nikakvog rješavanja bilo kakvog problema. Kroz razgovore sa anketiranima u školi i u školskom okruženju, učenici okupljeni oko neformalne grupe formirane za ovaj projekt pokušali su ukazati na prava koja imaju djeca. Mi smo željeli da pokažemo djeci i da ih nešto i naučimo kroz ovu prezentaciju i da unaprijedimo njihova stvarno prava. Jer jedan od članova Konvencije o pravima djeteta jeste zapravo da vlasti se trude poticati korištenje te konvencije i da obrazuju djecu o toj istoj konvenciji, tako da smo mi iskoristili to. Mi želimo da sva djeca budu nasmijana, vedra, pozitivna. Naš problem je stres i nekako smo htjeli to da riješimo, pa smo onda slušali tuđe probleme, situacije neugodne, prijatne, i udijelili smo drugima savjete različite kako to da riješe, pa da se više posvete sebi, da budu članovi neke organizacije, da idu na neke sekcije ili sportove.
Projekt ovih učenika imao je i svoju finansijsku stranu. Investirali su u kabinet tehničkog odgoja kako bi se više učenika aktiviralo na radionicama u ovom kabinetu. Pošto mnogi se bave svojim vještinama, ali nisu omogućeni u ovoj školi. Pa smo unaprijedili tehnički kabinet, uzimili smo mnoge alate. Naš budžet je bio 4.500, znači maraka. Radionicama se žele boriti protiv stresa. U ovom kabinetu smo planirali uzeti novi alat, pošto većina alata je zahređala, znači, i nije više u uporabi. Planirali smo uzeti, znači, mnoge mašine, na primjer 3D printer, zato jer djeca danas imaju mnoge misli, a ne mogu ih izraziti, pa možda mogu izraziti preko toga. Planirali smo uzeti mnoge alate, da se mogu djeca praviti, znači, makete, pošto makete smo i do sad pravili, ali nismo imali mnogo sredstava, znači, boje i sve, znači, što bi moglo raditi. Novac za kupovinu alata i opreme osigurale su nevladine organizacije World Vision i Naša djeca iz Sarajeva. Ovaj projekat nije bio standardan po pitanju toga da mi trebamo samo pričati djeci o pravima, već mi smo sami se trudili da sprovedemo jedno istraživanje na temu stresa kod djece, kroz koje smo mi primjenjivali ta prava i djecu poticali na njihovu privatnost, da oni treba da iznose svoje mišljenje i slično. Stoga, srž samog projekta jeste obučavanje djeci da traže svoja prava, a ne samo da sjede i budu pasivni posmatrači. Aktivizam uvijek ima efekta, kažu ovi učenici. Danas to rade na mikronivou, u školi i u naselju. Sutra će imati priliku da rade na mnogo većim projektima sa mnogo više ljudi. Vrijedno je imati iskustvo. A Tuzlanski kanton i ove je godine bogatim programom obilježio 18. april, Međunarodni dan spomenika i spomeničkih cjelina. Po četvrti put organizovani su Dani nasljeđa Tuzlanskog kantona. Nosilac aktivnosti bio je Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, a značajan pečat cijeloj manifestaciji dali su učenici osnovnih i srednjih škola. 18. aprila 1982. godine na simpoziju Međunarodnog vijeća za spomenike i spomeničke cjeline u Tunisu preporučeno je da se na međunarodnom nivou obilježava Dan spomenika i spomeničkih cjelina. Već naredne godine UNESCO je podržao ovaj prijedlog i od tada se 18. april obilježava kao Međunarodni dan spomenika i spomeničkih cjelina. Tradicionalno se naziva i Svjetski dan nasljeđa. Tuzlanski kanton itekako ima razloga obilježavati ovaj datum jer ima bogato i materijalno odnosno prirodno i kulturno-historijsko nasljeđe. Već četvrtu godinu Tuzlanski kanton prigodnim manifestacijama skreće pažnju na to nasljeđe. Ove godine u fokusu su bili stečci. Tuzlanski kanton ima 55 nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine. Osim toga, 800 dobara kulturnog i prirodnog nasljeđa je evidentirano od strane našeg kantonalnog zavoda za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa. Pored toga svega, stećci su bogatstvo nemjerljivo i stećci su simbol bosanske državnosti i nezavisnosti bosanskog srednjovjekovlja. Stećci su nam značajni i zbog umjetnosti, i zbog kulture, i zbog našeg identiteta i mi smo ovu manifestaciju upravo posvetili stećcima i ovdje u Đurđeviku i na drugim mjestima bit će govora o stećcima kao tim simbolima našeg identiteta. Nije rijetka pojava da se spomenici velike vrijednosti kakvi su stećci nalaze u našem neposrednom okruženju. Takav je slučaj sa dvorištem osnovne škole Đurđevik u Živinicama, gdje su trajno zbrinuti stećci sa više lokacija. Oni ovaj ambijent čine posebnim i zato i ne čudi da je upravo ova škola odabrana za početak manifestacije Dani nasljeđa Tuzlanskog kantona. Oni pripadaju stećcima sa područja lokaliteta Panjik kod Sahića, to je jedno naselje koje je prekopao površinski kop, pa su stečci ovdje izmješeni, a naselje je nestalo. Druga nekropola potiče iz korita rijeke Gostelje, gdje smo je mi pronašli, a prvobitno je ta nekropola vjerovatno sa istog područja, znači Panjika, Sahića, Odžaka, jer je ta nekropola služila kao kamen temeljac za jednu vodenicu na rijeci Gostelji. Stećci iz ove prve grupe nisu ukrašeni izuzev stećka tamo koji ima imitaciju krova, znači,
a druga nekropola su ukrašeni stećci i jedan stećak sa natpisom i konjanikom. Stećak koji smo mi unijeli u školu je vrlo lijep, vrlo kvalitetno uređen i obrađen, tako da smo mi riješili problem njegove zaštite tako što smo ga unijeli u školu i zaštitili ga jednom za sva vremena. Mi također imamo još jedan veoma vrijedan stećak, a to je stećak sa natpisom na bosančici, na kojem stoji Ase leži Stojan Utolović na svojoj zemlji, na plemenitoj postavi Ostoja, brat Jeg, odnosno njegov. To nam govori o prva dva poznata stanovnika grada Živinice, odnosno Đurđevika, jer dotad nemamo ni jednog poznatog stanovnika. To su Ostoja i Stojan Utolović, znači braća. Drugo govori nam da je Stojan bio feudalac, jer baština i plemenita i tako dalje je feudalni posjed u srednjevjekovnoj Bosni. Tako da nam govori i o tome. Na manifestaciji simbolično nazvanoj Kameni spavač u Đurđeviku je razgovarano o stećcima Tuzlanskog kantona. Potom je upriličan i obilazak nekropole stećaka Skladovi. Cijelu manifestaciju uveličala je i izložba učenice ove škole Erne Abdibašić. Volim da slikam razne motive i to me ispunjava, a moj talent su prepoznali moji nastavnici. Najčešće koristim tehniku crtanja grafitnim olovkama i to uglavnom crtam portrete. Ova izložba predstavlja pečat mog dugogodišnjeg rada i ispunje mnoštvo lijepih uspomena i boravka u školi. Svoj doprinos četvrtim danima nasljeđa Tuzlanskog kantona dali su i učenici Građevinsko geodetske škole Tuzla, koji su također pripremili prezentaciju na temu Stećci Tuzlanskog kantona. Pa, mi smo prije svega pristupili podacima, raznim podacima o stećcima, prikupljali smo ih te smo zaokružili cijelu tu priču sa našim okruglim stolom koji smo organizovali u našoj školi. Ja sam ostao prijatno iznenađen sa svim stvarima koje smo naučili, koje smo saznali, istražili, uvidjeli i prijatno sam iznenađen sa svim gostima koje naša zemlja ima i baštini. Prezentacija učenika Građevinsko-geodetske škole upriličena je u okviru promocije 13. broja časopisa Baština sjeveroistočne Bosne. Izdavač ovog časopisa je Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona, a 13. broj donosi 20 radova iz oblasti historije, nasljeđa, baštine i tradicije te nekoliko prikaza i recenzija. Kad je u pitanju sama historija, imamo nekoliko radova koji tretiraju pitanja iz 15., 18., 19., 20. i 21. stoljeća. Što se tiče dakle same historije, možete vidjeti da jedan rad tretira pitanje vlastelinske porodice Zlatonosović, koja je bila značajna i za ovo područje, za područje Srebrenika, jer oni su držali Usoru pod svojom kontrolom, ali i značajne druge dijelove, odnosno donje tokove rijeke Bosne i Drine. Tu je također jedan rad koji tretira pitanja Zvorničke kapetanije i njenih kapetana, poznate plemičke porodice Fidahić. Dakle, autor donosi pregled istaknutih kapetana koji su se borili ne samo za Zvorničku kapetaniju, nego i za cijeli bosanski ejalet, ali i izvan granica bosanskog ejaleta. U ovom časopisu objavljujemo i mi sa prirodnih nauka i čast i zadovoljstvo nam je naravno što smo članovi, odnosno što sudjelujemo kako u redakcijskom odboru, evo i ove godine, moje kolege i ja, a isto tako moram spomenuti da je ukupno do sada objavljeno od prvog, ovo je dakle 13. izdanje Baštine sjeveroistočne Bosne, negdje oko 30 radova iz oblasti prirodnog nasljeđa, što je zaista impozantan broj. Ove godine u ovom časopisu broj 13 objavljene su tri rada, od kojih je jedan naučni, a dva stručna rada. Sam broj 13, dakle 13 knjiga od 300 stranica govori o količini toga šta mi imamo i šta možemo da istražujemo. Rijetki su stručno-naučni časopisi u ovom dijelu Bosne, a rekao bih i cijeloj Bosni, koji imaju ovakav kontinuitet izlaženja. Naši radovi u ovim časopisima su recenzirani, naši radovi su se nalazi u nekoliko naučnih baza podataka na nivou svijeta. Svi radovi su
prezentovani i na internetu, odnosno na stranici zavoda baština.ba. Mogu se naći svi u PDF formatu, a također sve radove i sve ove brojeve dajemo i printanoj verziji. U okviru ovogodišnjih dana nasljeđa Tuzlanskog kantona učenici osnovne škole Sapna pripremili su prezentaciju o baštini Tuzlanskog kantona, a u Kalesiji je održan okrugli sto na temu upis izvornog pjevanja na preliminarnu otvorenu listu nematerijalnog kulturnog nasljeđa Federacije Bosne i Hercegovine. Podršku ovoj manifestaciji dali su Ministarstvo za obrazovanje i nauku i Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona. Bile su to priče koje smo vam pripremili za ovo izdanje Putokaza. Zbog predstojećih prvomajskih i bajramskih praznika, sa vama smo ponovo za 15 dana. Do tada ne zaboravite da znanje je moć. Hvala vam za vašu pažnju i doviđenja.